Na magistralnom putu Tuzla-Sarajevo u mjestu Karaula danas su konačno počeli radovi na probijanju tunela Karaula. Ovaj projekat koji nosi naziv Tunel Karaula predstavlja izuzetan projekat s obzirom da se radi na poboljšanju putne komunikacije između dva najveća grada na području Federacije Bosne i Hercegovine, Tuzle i Sarajeva. Moram naglasiti da u posljednjih 50 godina na ovoj putnoj komunikaciji nije bilo nikakvih radova kada je u pitanju modernizacije i ubrzanju protoka robe i ljudi. Samo je značajno istaći da će se ova putna dionica umanjiti za 3,6 km, što će uveliko značiti za dva grada, Tuzlu i Sarajevo, i sve vozače koji koriste istu. U društvu smo sa federalnim ministrom prometa i komunikacije Federacije Bosne i Hercegovine, gospodinom Enverom Bjedićem. Kažite mi, u čemu se ogleda značaj ovog projekta Tunel Karaula? Dobili smo skraćenje puta za nekoliko kilometara, ali skraćenje najteže dionice, pune krivina, koja vremenski nosi sigurno nekih 15-20 minuta, smo ubrzali, znači, transport iz jednog u drugi pravac. Kažem, nakon 50 godina prvi put da se na ovome dijelu događaju ovako jedni krupni zahvati, krupni radovi, i na taj način mi ispunjavamo sva ona obećanja što smo dali prilikom dolaska na ovu funkciju i u vlast, u vladu federacije. Danas smo prisustvovali paljenju mine na tunelu Karaula, koji će biti dugačak 902 km. Vrijednost tih radova je 24 miliona konvertibilnih maraka. Izvođač je austrijska kompanija Strabag, sa također mnogo domaćih podizvođača sa tuzlanske regije, znači iz Tuzle, iz Živinica, iz Kladnja, iz Olova će biti uključeno u ovaj projekat. I rok za izvršenje ovoga posla je 16 mjeseci. Znači, do kraja 2015. godine mi ćemo imati put Tuzla-Sarajevo kraći sigurno za neki 15-20 minuta. Sa terena se javili Zlatan Begić i Dragana Slepčević.